Вечера са вама, Митјата Хрвић. Dok se federalna vlada ubrzano zadužuje, transferi kantonima upitni. Ipak, budžet Tuzlanskog kantona najstabilniji u federaciji. Možemo i bez 39 miliona, poručio premijer Halilagić. No, mogu li i kako će penzioneri bez obećane jednokratne pomoći? Detalji nakon vijesti dana. Dobrovečer u Dnevniku. Premijer Halilagić kategoričan. Tuzlanski kanton finansijski stabilan i bez novca s federalnog nivoa. Zašto nije došlo do isplate, to vjerovatno jeste pitanje za vladu federacije. Federalna vlada i dalje bez odgovora oko statusa UKC-a Tuzla. Rok koji je postavio Ustavni sud federacije ističe, rješenja ni na vidiku. Ozbiljni razgovora o dinamici izvršenja presude, do tih razgovora nije došlo. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine prepolovila iznos obećane finansijske pomoći penzionerima. Hoće li nezadovoljstvo iskazati protestima? Mislim da nas očekuje, stvarno, ja ne mogu reći šta, ali moramo u najmanju ruku aktivirati onaj datum o održavanju protesta. Ministar Omerović u radnoj posjeti općini Doboj Istok. Razgovarano o stanju u oblasti obrazovanja. Naši ciljevi su jasni, želimo da učenici u svim dijelovima Tuzlanskog kantona imaju približno iste uslove za rad. Sutra pretežno oblačno. Tuzlanski kanton je finansijski stabilan, poručio premijer Irfan Halilagić. Ipak, u pripremi je rebalans budžeta. Razlog je izostanak transfera s nivoa Federacije Bosne i Hercegovine. Još se čeka 39 miliona maraka. Nedostaci se moraju popuniti, no i bez tog transfera nećemo imati problema kada je u pitanju likvidnost. U međuvremenu novca u federalnom budžetu nedostaje, uprkos stalnom zaduživanju. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine u ovoj godini još nije isplatila tranše kantonima u iznosu od 200 miliona konvertibilnih maraka. Kanton Sarajevo i Bosansko-Podrinski kanton zbog toga su u financijskoj krizi. Krize za sada nema u Tuzlanskom kantonu, ali će se ići u rebalans jer je izostao transfer od 39 miliona konvertibilnih maraka. Iz razloga kako bismo popunili te nedostatke, odnosno činjenicu da nećemo dobiti sredstva na određenim pozicijama, prije svega evo moramo iz naših sredstava sa pozicije 10, dakle, obezbijeti sredstva za finansiranje isplate i naknade za majke porodilje, gdje će nam trebati nekih oko 6 miliona konvertibilnih maraka, zatim za određene druge pozicije, neke infrastrukturne projekte, kao i tamo gdje smo započeli određene procedure javnih nabavki. Premijer Halilagić kategoričan. Tuzlanski kanton je finansijski stabilan. Problema sa likvidnošću neće biti, nijako vlada Federacije Bosne i Hercegovine ne uplati 39 miliona maraka. Koliko on dođe, dobro došao, neka je, pa rekao bi glasine, ali priča koja do nas dolazi da će ipak doći do transfera, ali umanjenog za 30% nakon rebalansa federalnog budžeta. To je, kažem, na nivou priče. Mi smo upravo poučeni ovim iskustvom, evo, u pripremi nacrta i dogovor sa Ministarstvom financija odlučili se da ovaj transfer ne planiramo u budžet za narednu godinu. Ovogodišnji budžet federacije je rekordan, a enormna je i potrošnja. U posljednjih nekoliko mjeseci primjetan je trend zaduživanja. To zabrinjava, upozorava predsjednik Odbora za ekonomsku i finansijsku politiku Zastupničkog doma Federacije Bosne i Hercegovine, Admir Čavalić. Pametni dug je ako radite reforme, dakle fiskalni i slično, uslovno kazano glupi dug podrazumijeva da se zadužujete samo kako bi održali postojeću stabilnost budžeta, odnosno održali te tekuće budžetske transfere. Upravo zato se i zadužuje vlada federacije bi u posljednjih par mjeseci, pa evo da kažem unazad godinu dana. Da se vlada federacije zadužuje kako bi se popunile budžetske rupe, stava su i zastupnici u Zastupničkom domu federacije Mahir Mešalić i Salko Zildžić. Što se tiče zaduženja vlade federacije, ono se zadužuje u skladu sa planom zaduženja za 2024. godinu. Ukoliko ispoštuju i ukoliko nađu sredstva za plan zaduženja, to će biti ukupno zaduženje da bi se pokrili rashodi i prihodi, to je da bi se izbalansirali rashodi i prihodi od 1.200.000.000 maraka, što će u ovoj godini povećati ukupni dug federacije za preko 500.000.000 maraka. Oni su već novac potrošili nešto na svoje limuzine, a nešto i na, boga mi, na predizbornu kampanju koju su imali, gdje su povlađivali opštinama, onim opštinama i gradovima gdje su oni na vlasti, gdje je trojka na vlasti.
Dok kantoni čekaju novac koji im pripada, vlada Federacije Bosne i Hercegovine još se ne oglašava po ovom pitanju. U međuvremenu, federalni ministar financija Toni Kraljević danas je sastao sa predstavnicima MMF-a. Jesu li na pomolu nova zaduženja, ostaje da vidimo. Razlozi zaduživanja federalnih vlasti predmet su stalnih analiza. Gdje i kako se troši javni novac? Da li se vlada Federacije Bosne i Hercegovine pametno zadužuje? Šta misle građani? Kad pogledamo samo koliko je priliv od PDV-a, što kažu, do 10. mjeseca, to je u milijardama. Ja ne znam zbog čega se to sve radi. Mislim da ima dovoljno sredstava, samo treba vidjeti gdje se one usmjeravaju. Ona sigurno ne idu na prave strane. Dajmo se, sve najbolje će biti. Ja mislim, nadamo se tako. Ovoliko godina poslije rata mi nismo dobili ni kilometar autoputa. Mislim da zaista ne vidim i da će to zaduženje nama išta poboljšati. Nisu trebali. Zašto to kažem? Zato što malo neki oni svoje plate spuste, pa malkice da osjete kako je to, jer kad odemo u dućan, ista nam je cijena, nema drugačije. To je za njih normalna stvar, oni to vas zarade, zadužuju i na kraju, što ja znam, to će opet na kraju građani ovaj platiti. Nikad opravdanja nisu imali, ja mislim da i ovog put neće imati. Nema novca s federalnog nivoa, reklo bi se, ni spremnosti za rješavanje osnivačkih prava nad UKC-om Tuzla. Status neće biti riješen do 21. novembra, roka koji je postavio Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine, odlučujući po apelaciji premijera Nermina Nikšića. Iako je prema federalnoj vladi iz Tuzlanskog kantona otišao niz urgencija da se problem riješi, do konkretnih razgovora još nije došlo. Status Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla kada su u pitanju osnivačka prava još nije riješen, a čini se da neće ni biti do 21. novembra. To je ujedno i krajnji rok koji je odredio Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine. Iako je vlada Tuzlanskog kantona vršila pritisak prema federalnoj vladi, kako bi se ovaj problem prevazišao, pomaka nije bilo, ističe premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić. Nije bilo komunikacije, dalje smo na liniji, na fonu sa Federalnim ministarstvom zdravstva, koji istini za volj pokušava da uspostavimo neku vrstu komunikacije, ali ozbiljni razgovora o dinamici izvršenja presude do tih razgovora nije došlo, pogotovo na nivou dva premijera. Presudom iz maja ove godine Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine naložio je da se u sudski registar moraju pisati osnivači UKC-a Tuzla. Ustavni sud u presudi je upozorio da bi u slučaju neizvršenja presude odgovornost za nemogućnost daljeg funkcionisanja ovog nivoa zdravstvene zaštite u Tuzlanskom kantonu proizvela nesagledive posljedice. Ispaštali bi građani, ali i studenti čije je obrazovanje vezano za ovu ustanovu. Posljednja je ideja i u ovome što u ovoj komunikaciji koju imamo jeste da tražimo ili da informišemo Ustavni sud o aktivnostima koje smo poduzeli obje strane kada je u pitanju implementacija i da na neki način evo tražimo dodatno vrijeme, dodatni nekoliko mjeseci za implementaciju presude. Istine za volju, ako budemo i objektivno posmatramo tu problematiku, ona traje 10-11 godina, nije ni realno da u najboljim političkim okolnostima i sa najbolje izraženom političkom voljom da možemo riješiti za 6 mjeseci da bismo mogli, ali evo, ukoliko dobijemo to dodatno vrijeme, vjerujem da ćemo i nakon izbora i svega ovoga što se dešavalo, da ćemo nastaviti barem jedne druge pritiskati, jeli, da riješimo ovo pitanje. Da bi došlo do upisa u sudski registar, potrebno je da federalna i vlada Tuzlanskog kantona usaglase ugovor kojim će utvrditi upravljačka i vlasnička prava te finansijske obaveze prema UKC-u Tuzla. Nakon toga potrebno je da taj ugovor prije upisa u registar usvoje entitetska i kantonalna vlada, a potom i Skupština Tuzlanskog kantona i oba doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Upit o ovom problemu i eventualnom rješenju poslali smo i vladi Federacije Bosne i Hercegovine, kao i Federalnom ministarstvu zdravstva. Međutim, do zaključenja priloga odgovor nismo dobili. Tuzlanski kanton će iz vlastitih sredstava osigurati novac za isplatu naknada za majke porodilje, za što će biti utrošeno oko 6 milijuna maraka. Danas je počela isplata oktobarskih naknada, potvrdili su nam iz Ministarstva financija Tuzlanskog kantona. Zbog deficita u budžetu Federacije Bosne i Hercegovine trpe i penzioneri. Neće dobiti ono što su tražili i čekaju već 7 mjeseci.
Umjesto traženih 200-100 maraka jednokratne pomoći dobit će upola manje. Nezadovoljni i ogorčeni, hoće li nezadovoljstvo iskazati protestima pred zgradom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine? Avdo Mešanović. Vijest da će dobiti mnogo manju jednokratnu pomoć od tražene uznemirila je penzionere u Federaciji Bosne i Hercegovine. Od maja čekaju da im vlada Federacije isplati po 200 konvertibilnih maraka za one sa penzijom od 1000 maraka i po 100 konvertibilnih maraka za penzionere sa penzijama iznad 1000 konvertibilnih maraka. To se neće dogoditi. Umjesto traženog dobit će upola manji iznos. Time je federalna vlada prekršila ranije postignut dogovor, kaže predsjednik Upravnog odbora Saveza penzionera Tuzlanskog kantona Haso Halilović. Savez udruženja penzionera Federacije dostavio Ministarstvu za rad i socijalnu politiku prijedlog, potvrđen prijedlog koji smo utvrdili 17.9. I zato i opet je to urađeno bez saglasnosti i informacije bilo kakve o Savezu. Ja kad bi se pitao, bio bi najsretniji da možemo ovo na određen način da ne prihvatimo nikako. Volio bi da ovo 37 miliona, radi se o velikim parama, da se to usmjeri na ove dole postradale u onih 6 općina i gradova federacije, jer vidimo da su i oni, kao i penzioneri, ostali bez direktne pomoći od koje treba da žive. Penzioneri smatraju da ih je ovakvom odlukom vlada Federacije Bosne i Hercegovine ponizila. Samo je važno da se mi počnemo kao penzioneri, ne samo penzioneri, i radnici, i studenti, i učenici, svi da se jedan put digne to, da se jedan put digne, da se stane u kraj. Da se stane u kraj s ovom vladom, ne vladom. Ma sve varaju, nije to prvi put. Nama penzionerima nema ništa, to samo znamo. A drugo, stvarno nismo zadovoljni. Niko nas vodi, ništa radi. Džaba primaju plate, sjede samo sebi pune džepove. To su sve laži. Samo pune sebi džepove, ne gledaju više, nema bogat i siromašan. Srednjeg staleža više nema, samo je bogat i siromašan. Pa šta ćeš im, ko lažu samo? Narod je gladan, gladan. Strahujemo da ćemo biti obmanuti kada su u pitanju izmjene i dopune zakona o PIU, kaže Halilović. Tek je prije par dana formirana radna grupa koja je trebala da pripremi izmjene i dopune do kraja decembra kako bi penzioneri mogli da dobiju vanredno povećanje penzija u ovoj ili u januaru naredne godine. Ovo je sve, mislim, išlo se na to i mislim da i ovaj zakon o izmjenama i dopunama i ova radna grupa da neće uraditi svoj posao do kraja decembra i da nas očekuje stvarno, ja ne mogu reći šta, ali moramo u najmanju ruku aktivirati onaj datum o održavanju protesta. Hoće li penzioneri izaći na dugo najavljivane proteste, odlučit će se na hitnoj sjednici Upravnog odbora. U međuvremenu će, kako su i navikli, sastavljati kraj s krajem. Ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović boravio je danas u radnoj posjeti općini Doboistok. Sa načelnikom Kemalom Bratićem i direktorima škola održao je sastanak na kojem je razgovarano o stanju u oblasti obrazovanja. Ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović danas se uvjerio u realizaciju projekata za koje je ministarstvo odobrilo novac kako bi unaprijedilo proces obrazovanja na području općine Doboistok. Ministar Omerović zadovoljen je saradnjom sa ovom općinom. Posebno me obradovalo da učenici imaju bolje uslove za rad i učenje, a koje smo mi finansirali kroz program kapitalnih izdataka. U ovoj općini smo napravili značajan iskorak u odnosu na prethodno stanje i naši ciljevi su jasni. Želimo da učenici u svim dijelovima Tuzlanskog kantona, u svim lokalnim zajednicama imaju približno iste uslove za rad, a to znači da želimo da oni budu što kvalitetniji. Dosadašnju saradnju sa vladom Tuzlanskog kantona i Ministarstvom obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona pohvalio je i načelnik općine Doboistok Kemal Bratić. Naglasio je da je većina projekata realizovana uz pomoć resornog ministarstva. Dio sredstava je usmjeren u nabavku sportske opreme koja također uvijek potrebna. I evo ono što želim da kažem jeste da svi mi moramo imati razumijevanje za ono što se zove obrazovanje, jer to je budućnost i svi trebamo što više ulagati u tu sferu ili oblast koja je veoma, veoma značajna ili usudio bi se reći najznačajnija.
Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona nastavlja ulagati u proces odgoja i obrazovanja na području našeg kantona. Konkretno na području općine Doboj Istok ministarstvo je kroz projekte finansiralo obnavljanje kabineta informatike u osnovnoj školi Brjesnica, dok je u srednjoj mišovitoj školi u Doboj Istoku kompletno obnovljen školski namještaj. Naša škola je aplicirala na kapitalna projekte koje je raspisala Vlada i Ministarstvo obrazovanja i dobili smo sredstva u visini 27.000 konvertibilnih maraka za nabavku i opremanje kabineta informatike koji nam je bio preko potreban za realizaciju nastave informatike i osnovne tehnike informatike. U osnovnoj školi Brjesnica nabavljeno je ukupno 17 novih računara, te su stvoreni uslovi da se nastava izvodi u punom kapacitetu. Uređenje pristupnog puta i parkinga do osnovne škole Klokotnica još jedan je od realiziranih projekata. Nakon izrade pristupnog puta i parkinga, djeca i kretanje djece je olakšano u smislu da će higijena u samim objektima biti lakše održavana, s obzirom da su dijelovi puta tog i parkinga do dvorane i oko dvorane bili nasuti, zemljani put i nasut rizlom i unosila se velika količina prljašnje unutar samog objekta. To nam se pokazalo kao jedan veliki problem. Tokom posjete ministra Omerovića Doboj Istoku najavljeni su i novi projekti koji će uveliko olakšati život u ovoj sredini. Jedan od takvih projekata koji bi uskoro mogao biti realiziran je otvaranje produženog boravka u školama za djecu čiji su roditelji radno angažovani. Tuzlanski kanton se aktivno priprema za obilježavanje jednog od najvažnijih državnih praznika Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Sutra će biti upriličena konferencija za medije na kojoj će biti prezentiran program. Nosioci aktivnosti obilježavanja su Skupština i Vlada Tuzlanskog kantona. Prezentaciju obilježavanja Dana državnosti pratite sutra uživo u programu radiotelevizije Tuzlanskog kantona od 11 sati. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt ipak se neće obratiti Velikom vijeću Evropskog suda za ljudska prava u slučaju Kovačević. Lično sudjelovanje visokog predstavnika nikad nije bilo planirano, kažu iz OHR-a. Visoki predstavnik će pristati da Evropskom sudu za ljudska prava pruži nezavisne informacije u svojstvu prijatelja suda, navedeno je između ostalog. Bivši komandant Drinskog korpusa vojske RS-a Radislav Krstić, koji je osuđen na 35 godina zatvora zbog pomaganja genocida u Srebrenici, tražio je od Međunarodnog mehanizma za krivične sudove prijevremeno puštanje na slobodu. U zahtjev kojeg je podnio početkom godine, naknadno je dodao i pismo napisano nakon usvajanja rezolucije o danu sjećanja na genocid u Srebrenici. Krstić je preuzeo odgovornost za svoju ulogu u izvršenju genocida u Srebrenici. Osuđeni ratni zločinac je također izrazio želju da posjeti Potočare. Šta će on da dolazi da mi znamo da oni želi sad jednostavno da izađe na slobodu isto kao i Šešelj. Ogorčeni smo i šaljemo preporuku mehanizam nasljeđe bivšeg Haškog tribunala da zaista ne prihvaće tu njegovu potrebu koju on traži. To njegovo nije dovoljno za žrtve, što on kaže da će se pokloniti, nama to apsolutno ne treba i nikad nikome ne možemo njemu, ne možemo oprostiti onakvim kao što je on, šta su nam sve uradili. Trgovine u Federaciji Bosne i Hercegovine u nedjelju 17. novembra neće raditi, a primjena zakona o unutrašnjoj trgovini Federacije zvanično počinje sutra. O zakonu, mogućim zloupotrebama te regulisanju cijena u emisiji U fokusu govorio je resorni federalni ministar Amir Hasičević. Tako da će radnici u trgovini dobiti tu nedjelju slobodnu, odnosno moće da provedu je sa svojim porodicama i to je jedan humani i sociološki u stvari efekat koji smo i postigli. Evo ja ovdje hoću da podsjetim da je ta inicijativa opet krenula od sindikata trgovačkih radnika, da smo postigli dijalog sa poslodavcima i evo uspjeli smo doći do nekog konačnog rješenja, tako da je 17.11. ta prva naredna nedelja stupanja zakona na snagu i evo od 17. znači neće raditi trgovački objekti, odnosno radnici u trgovini imat će slobodan dan. Činjenica je da će radnici u trgovini po prvi put nedjelju provesti sa svojim porodicama. Mišljenje građana u neradnoj nedjelji podijeljena. Jedni negoduju, drugi pozdravljaju ovu odluku.
Za mene neće, Bog zna šta, ali vjerujem za radnike koji radi tu da hoće. Znači će da će imati slobodno vrijeme. Ništa neće ići nedjeljom. Da radnici, pogotovo nježni i pol, da odmore kod kuće sa svojom porodicom, sa djecom, sa mužom, da izađu na kapu, potpuno u pravu su što su zabranili. Podržavam, ne treba raditi. Super, odmor sa porodicom. To je najbolje, za radnike, za poslodavce, za sve dobro. Nek ljudi imaju jedan dan da odmore, nemam ništa protiv toga, stvarno. Trebalo bi značiti možda da bi trebalo tako iz razloga nek malo ljudi odmore. Onaj ko ne kupi u subotu robu, ne treba je ni u nedjelju kupovati. Tako da ja sam za to da stvarno da se uvede ta nedjelja. To su najmanje plaćeni radnici, to su najugroženiji, obično žene koje imaju djecu, koje imaju sve, znači njih treba zaštititi sigurno. Trebalo bi da se radi pameni. To je davno trebalo uraditi, da se radnici odmoraju, da nešto urade za svoju kuću i tako. Pa prvenstveno evo što ja radim u privatnom sektoru, radila sam nedjelju i tako razumijem ljude koji rade nedjeljom, tako da mislim da svakom treba jedan dan s porodicom da provede. Nekom odgovara, nekom ne odgovara. Opet će to biti po starom. Poslodavac ti kaže dođi raditi, ćeš raditi, to je to. 65. godišnjica postojanja i rada Tehnološkog fakulteta Univerziteta u Tuzli obilježena je svečanom akademijom. Učesnici okruglog stola razgovarali su o budućnosti obrazovanja u Bosni i Hercegovini kao dijelu evropskog akademskog prostora. Tehnološki fakultet u stvari nastaje u središtu bazne industrije. Bila je to potreba za materijalnom proizvodnjom, ali isto tako za kadrom, visokoškolskim stručnim kadrom, koji će voditi i naprijediti već tada postojeću razvijenu industriju, industriju ekspanziji. Dakle, samo ako kažemo da smo imali prije toga i rudnik soli, solanu, koksno-hemijski kombinat, dolazi termoelektrana Dita i tako dalje, onda jasno je da je ovom području, ovom gradu, ovoj regiji trebao jedan ovakav fakultet. Vidimo sa kojim izazovima se mi trebamo susresti, kroz koje procese trebamo proći da bi na neki način pristupili tom akademskom prostoru Evropske unije. Iako mi zaista ne možemo postaviti granice na neki akademski prostor, ali postoje neka pravila i zakoni koje ćemo mi morati usvojiti, pa ćemo jednostavno sa kolegama koji su već iz okruženja, koji su već prošli taj dio, koji su u Evropskoj uniji, koji će nam naravno prenijeti svoja iskustva i dati neke preporuke i smjernice da bi mi na neki način možda lakše se pripremili za taj proces. Deveti kongres o pčelarstvu i pčelinjim proizvodima koji u Sarajevu godinama okuplja eminentne stručnjake iz ove i srodnih oblasti bit će održan 16. i 17. novembra. Dvodnevni skup je prilika za susret stručnjaka kojima su u fokusu pčelarska proizvodnja i prerada. Riječ je o događaju koji zajednički organizuju pčelarska udruženja, naučne i obrazovne ustanove iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Sa stanovištva Bosne i Hercegovine je vrlo značajan, ali isto tako ima regionalni značaj jer participiraju države, sve države iz okruženja, a predavača imamo iz Portugala, iz Turske, iz Španjolske, Njemačke i tako dalje koji će ove godine svoje prikazati, svoje radove, da li u formi postera ili u formi prezentacija. Kongres ima i taj svoj mjerljivi dio, pčelarstvo je zadnjih 9 godina i ostvarilo određene pomake o boljoj organizaciji pčelarske udruženja, o boljoj potpori države što smo inicirali svake godine, u boljoj edukaciji, ali isto tako stvaranje jedne mreže i ove znanstvene mreže potpomoglo da se ostvare neki bolji efekti. Mi te efekte nismo do duše mjerili, ali se oni iskazuju kroz radove koji se objavljuju na kongresu. U nastavku ćemo ukratko i o sportskim aktuelnostima. U studiju kolega Dino Dropić. Dino, šta je u fokusu Sport dnevnika? U fokusu večerašnjeg Sport dnevnika Midheta su pripreme naše nogometne reprezentacije pred nadolazeća dva duela Lige nacija. Između ostalog govorimo i o današnjim nastupima naše nogometne kadetske i juniorske reprezentacije na otvaranju kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Dino, hvala.
Nakon sporta slijedi i vremenska prognoza. Dnevnik odjavljujemo uz podsjećanje da propuštene sadržaje možete pogledati na našim društvenim mrežama i YouTube kanalu. Hvala za povjerenje i ugodnu večer želim.